Proizvodnja hrane i budućnost planete su u našim rukama, a već je druga godina za redom u kojoj se borimo sa globalnom zdravstvenom, ali istovremeno i jednom od najvećih društveno-ekonomskih kriza u istoriji čovečanstva. Ovo je osnovna poruka sa ovogodišnjeg Svjetskog dana hrane 16. oktobra, koji se i u Srbiji obeležava od 2008. godine od strane Ministarstva zdravstva. Tema kampanje koja prati obeležavanje ovogodišnjeg Svjetskog dana hrane ostaje ista kao i prošle godine, naša akcija, naša su budućnost. Ovaj datum je ove godine u Srbiji obeležen nizom edukativnih radionica u školama i skupovima ekoloških organizacija. Svjetski dan hrane jedan je od najvažnijih datuma u kalendaru javnog zdravlja, a obeležava se već 3 decenije u preko 150 zemalja svijeta. Za datum njegovog obeležavanja 16. oktobar simbolično je uzet dan kada je osnovana Svjetska organizacija za hranu i poljoprivredu FAO, kad je u pitanju primarna proizvodnja hrane u Srbiji, ona je organizovana na velikim oraničnim površinama koje su u Vojvodini oko 1 milion hektara. Osnovne površine zauzima kukuruz, soja, pšenica i druge kulture, a služe za potrebe stanovništva i ishranu stoke, odnosno za potrebe preradnih klaničnih kapaciteta. Brojne su i privredno-turističke manifestacije na kojima se promoviše proizvodnja hrane, a koje u ovom momentu u Srbiji ima dovoljno za potrebe stanovništva, a i za izvoz.